Četvrto takmičenje Kozara Ultra Trail 2021 biće održano ovog vikenda u Nacionalnom parku Kozara. Organizatori su poručili da se na takmičenje do sada prijavilo oko 145 takmičara iz 8 evropskih zemalja. Četvrta trka Kozara Ultra Trail održat će se na Kozari 31. jula i 1. avgusta i okupit će više od 145 takmičara iz 8 zemalja, najavili su organizatori na preskonferenciji održanoj u gradskoj upravi Prijedor. Predsjednica Udruženja građana Kozara Ultra Trail Nevena Blagojević izrazila je zahvalnost gradonačelniku Prijedora i gradskoj upravi na podršci, rekavši da je ove godine najveći broj učesnika upravo iz Prijedora, kao i da je među prijavljenim dječje trke oko 70% djece iz ovog grada. Kozara Ultra Trail se održava 31. jula, start trke je u 8 sati, dvije staze su u pitanju, 10 km i 23 i što mogu da kažem da najavljujemo prvenstvo državno po drugi put koji se održava na Kozari i dječja trka je 1. avgusta, džambologija počinje u 9, a Kids Jumbo Race u 11 sati. Ona je dodala da prijave i dalje traju da će se primati do samog starta trke. Gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović rekao je da grad podržava i ovu sportsko-turističku manifestaciju, kao i sve od kojih grad i građani imaju koristi. Mi smo odlučili da podržimo ono što je dogovoreno sa organizatorom, je da svi oni takmičari koji dođu na Kozaru, a nisu sa teritorije grada Prijedora, da posjeti grad Prijedor i ostvare noćenja na teritoriji grada Prijedora, to jest u smještajnim kapacitetima koje ima grad Prijedor. Iz tih razloga očekujemo da će i grad Prijedor živnuti u tih par dana, jer će veliki broj ljudi doći u sam grad i proći našim gradom i vidjeti sve ono što mi možemo da ponudimo. Koordinator volontera Nedeljko Gavranović rekao da su dosadašnje trke imale volontere iz Prijedora i Banja Luke, a ove godine pridružili su im se i mladi iz Laktaša i Gradiške. Ovo je jedna dobra prilika za mlade ljude iz četiri lokalne zajednice da se upoznaju, da se druže, razmijene neka svoja volonterska iskustva, ali i da pripomognu samoj organizaciji ovog događaja na Kozari. Trke organizuje Udruženje građana Kozara Ultra Trail uz podršku grada Prijedora, turističke organizacije grada Prijedora i brojnih drugih sponzora.